Za 100 godina postojanja i rada Bijeljinska gimnazija Filipe Višnjić na put je izvela oko 15.000 učenika. Učenici i profesori, od kojih su mnogi kasnije postali priznati i poznati u oblastima svog djelovanja, kao i svi koji su na bilo koji način doprinijeli razvoju ove školske ustanove u ono što je danas, svakako imaju razloga za sreću jer su bili dio istorije, rekao je direktor ove škole Vladimir Šavija govoreći o programu obilježavanja ovog značajnog jubileja. Na obilježavanju 50 godina gimnazije želili smo da ponovimo taj jedan segment iz istorije gimnazije, to je da su učenici tada na obilježavanju 50 godina škole izašli na ulice od svoje škole do centra, obilježili dakle sa određenim muzičkim programom i tako dalje, to što je bila jedna lijepa manifestacija tada. Evo mi sad želimo da ponovimo tu manifestaciju. Nazvali smo je U šetnji sa gimnazijalcima, ona će biti održana 7.9. sa početkom 17.30 kada je planirano okupljanje na platovu, odnosno na parking ispred Saborne crkve, a onda simbolično sa 1919 koraka s Maračanskom ulicom do same škole. U godini velikog jubileja škole učenici su sa profesorima na različite načine obilježavali ovaj dan. Imali su brojne aktivnosti od januara do danas, na što je škola posebno ponosna. To je i razlog zbog koga u septembru neće biti organizovan veliki broj programskih sadržaja. Pored šetnje i koncerta grupe Štrajk, centralna manifestacija će biti održana 12. septembra i tog dana je predviđeno otvaranje izložbe u Muzeju Semberije kao i svečana akademija u Centru za kulturu. Za 19. septembar planirana je prezentacija poštanske markice sa logom gimnazije, koja će biti puštena u promet taj dan. Dobili smo ponudu, a i na organizacionom odboru bio predlog da se uputi poziv poštama srpske i oni su poslali jednu ponudu da se uradi poštanska markica sa logom gimnazije i već smo je dobili. Direktor Bijeljinske gimnazije pozvao je sve zainteresovane građane da dođu na akademiju i izrazio uvjerenje da će Centar za kulturu biti mali da primi sve one koji bi željeli doći na ovu svečanost. Gimnaziju Filip Višnjić danas pohađa 840 učenika.